I Ulcinjani su digli glas i protestnom šetnjom pružili podršku porodici ubijene Šejle Bakije, tražeći odgovornost institucija koje su, kako je poručeno sa skupa, potpuno zakazale i nisu sprovele odgovarajuće mjere zaštite. Prijavila je nasilje. Tražila je i zaštitu i pomoć institucija, a ipak je izgubila život. Izgubljena je u bici svog života. Nju je ubila njena vlastita država, ona koja je imala primarnu dužnost da je zaštiti. Šejlina smrt je poraz za državu. Podršku porodici uputili su političari, predstavnici civilnog sektora i preko stotinu građana Ulcinja. Pucano je na našu tradiciju, na naše moralne vrijednosti i ono što su vjekovima i vjekovima kultivisali naši ljudi. Znači, pucano je na čojstvo i na junaštvo. Crna Gora je kao zemlja usvojila sve moguće konvencije, deklaracije. Usvojila je konvenciju Ujedinjenih nacija o ljudskim pravima i slobodama. Usvojila je zakon o rodnoj ravnopravnosti. Usvojila je zakon protiv nasilja u porodici. Sve je to mrtvo slovo na papiru dok nam se dešavaju ovakve stvari. Čutnja ovim momentima je zato što čutnja institucija je dovela do ovakve situacije. Stojimo spremni da sa nevladim organizacijama, institucijama, tužilaštvom vidimo da li je potrebno izmijeniti krivični zakonik Crne Gore da se ove stvari više ne dešavaju. Sa skupa je poručeno da je ovo okrutno ubistvo alarm svim strukturama države da usmjere svoju pažnju na žene i majke koje su postale žrtve nasilja i zločina u porodici i društvu.